Otče naš koji jesi na nebesima, svijeti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hljub naš svakdanji daj nam danas i opusti nama duge naše, kako i mi opuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas na vas, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas trnjem okrunjen bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazdaj, vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše.
naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i opusti nama duge naše, kako i mi opuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je za nas raspet bio. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Bravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Bravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Bravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Bravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Bravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Bravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Bravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. I Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vasta i vijeđe prva. Amen. O moj Isuse, oprosti na naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Zdravo, Kraljice, Majko milosrđa, života i slasti, upanje naše zdravo, tebi vapimo, prognani sinovi revni, tebi uzvišeno, putujući, plačući u ovoj suznoj dolini, smrti dakle za govornice naša, one svoje milostive oči na nas, gdje nam poslije ovoga Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas.
Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše, sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Mario, moli za nas. Sveta Bogorodice, moli za nas. Sveta Djevo Djevica, moli za nas. Majko Hristova, moli za nas. Majko Crkve, moli za nas. Majko Bože milosti, moli za nas. Majko Prebistra, moli za nas. Majko Prečista, moli za nas. Majko Neoskvrnjena, moli za nas. Majko Nepovrijeđena, moli za nas. Majko Ljubezna, moli za nas. Majko Divna, moli za nas. Majko Dobrog Savjeta, moli za nas. Majko Stvoriteljeva, moli za nas. Majko Spasiteljeva, moli za nas. Djevice Premudra, moli za nas. Djevice Časna, moli za nas. Djevice Hvale Dostojna, moli za nas. Djevice Moguća, moli za nas. Djevice Milostiva, moli za nas. Djevice Vjerna, moli za nas. Ogledalo Pravde, moli za nas. Prijestolje Mudrosti, moli za nas. Uzroče naše radosti, moli za nas. Posudo Duhovna, moli za nas. Posudo Poštovana, moli za nas. Posudo Uzorna Pobožnosti, moli za nas. Ružo Tajstvena, moli za nas. Tornju Davido, moli za nas. Tornju Bjelokosni, moli za nas. Kuća Zlatna, moli za nas. Škrinjo Zavjetna, moli za nas. Vrata Nebeska, moli za nas. Zvijezdo Jutarnja, moli za nas. Zdravlje Bolesni, moli za nas. Utočište Grešnika, moli za nas. Utjeho Žalosni, moli za nas. Pomoćnice Kršćana, moli za nas. Kraljice Anđela, moli za nas. Kraljice Patrijarha, moli za nas. Kraljice Proroka, moli za nas. Kraljice Apostola, moli za nas. Kraljice Mučenika, moli za nas. Kraljice Ispovjedalaca, moli za nas. Kraljice Djevica, moli za nas. Kraljice Sviju Svetih, moli za nas. Kraljice bez grijeha istočnoga začeta, moli za nas. Kraljice na nebo uznesena, moli za nas. Kraljice Svete Krunice, moli za nas. Kraljice Franjevačkog reda, moli za nas. Kraljice obitelji, moli za nas. Kraljice mira, moli za nas. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovi. Pomolimo se. Dopusti nam sluga svojim, molimo te, Gospodine Bože, da se neprestano radujemo duševnom i tjelesnom zdravlju i da se slavnim zagovorom blažene Marije Vazda Djevice izbavimo od sadašnje žalosti i nauživamo vječne radosti po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Thank you.
Poslušajte evo nekoliko nakana koje stavljamo ovu svetu misu. Obitelj Penava za pokojnog Vinka Šarića obljetnici, obitelj Prenđa za duše u čistilištu, Milka Aleksić sa obitelji za pokojnog muža Matu i sve pokojne iz obitelji Aleksić, Ilija Vrdoljak za pokojnu sestru Luciju i sve pokojne iz obitelji Vrdoljak i Barišić, obitelj Kozak i svetom Josipu za zdravlje obitelji, Milka Aleksić zahvala srcu Isusovo i Marijinu za primljene milosti, jedna osoba Gospi brze pomoći za ozdravljenje Denisa, Ilija Vrdoljak zahvala Duhu Svetomu, Dragica Banović srcu Isusovo i Marijinu za zdravlje i Boži blagoslov sebi i svojoj obitelji i Mila Milinović Gospi Sinjskoj na svoju nakanu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Draga braćo i sestre, slavimo danas čistu srijedu ili pepelnicu kojom ulazimo u vrijeme korizme, bliže priprave za blagdan Pazma, uskrsnuća Gospodinova. I upravo jer smo i zagledani u Vazam, ugledani smo u pobjedu Gospodina nad smrću, onda evo nijedan križ, nijedno odricanje, nijedan post, nijedna pokora nije besmislena. Ne zadržavamo se na tome, nego smo uvijek srcem zagledani u našega uskrsloga Gospodina. Budući da evo danas pod misom imat ćemo obred pepeljenja, što jest evo izraz pokore i naše želje da se evo nekako više ponizimo, približimo Gospodinu, ispušta se pokajnički čin na početku ove svete mise. Pomolimo se. Gospodine, započinjemo korizmu posta, molitve i bratske ljubavi. Udjeli nam jakost protiv navala duha zloće i ustrajnost u dobrim djelima. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Izvolite sjesti, poslušajmo riječ Božju. Čitanje knjige proroka Joela. Sada govori Gospodin, vratite se k meni svim srcem svojim, posteć, plačuć i kukajuć. Razderite srca, a ne halje svoje. Vratite se Gospodinu, Bogu svome, jer On je nježno sama i milosrđe, spor na ljutnju, a bogat dobrotom. On se nad zlom ražali. Tko zna neće li se opet ražaliti, neće li blagoslov ostaviti za sobom. Prinose i ljevanice Gospodinu, Bogu našemu. Trubite u trublju na Sionu, sveti post naredite, oglasite zbor svećani, narod saberite, posvetite zbor. Saberite starce, sakupite djecu, čak i nejač na prsima. Neka ženik iziđe iz svadbene sobe, a nevjesta iz odaje. Između trijema i žrtvenika neka tuže svećenici sluge Gospodnje. Neka mole, smiluj se, Gospodine, svojem narodu. Ne prepusti baštine svoje sramoti po ruzi naroda. Zašto da se kaže među narodima? Gdje im je Bog? Tad Gospodin, ljubomoran na zemlju svoju, smilovao se svom narodu. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Smiluj se, Gospodine, jer sagriješi smo. Smiluj se, Gospodine, jer sagriješi smo. Smiluj mi se, Bože, po milosrđu svome. Po velikom smilovanju izbriši moje bezakonje. Operi me svega od moje krivice. Od grijeha me mojeg očisti. Smiluj se, Gospodine,
bezakonje svoje priznajem, grijeh je moj svagda predamnom. Tebi, samom tebi ja sam zgriješio i učinio što je zlo pred tobom. Čisto srce stvori mi Bože i duh postojan obnovi u meni. Ne odbaci me od lica svojega i svoga svetog duha ne uzmi od mene. Vrati mi radost svoga spasenja i učvrsti me duhom spremnim. Otvori, Gospodine, usne moje i usta će te moja navješćivati hvalu Tvoju. Čitanje druge poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, Kristovi smo poslanici, Bog vas po nama nagovara. Umjesto Krista zaklinjemo, dajte, pomirite se s Bogom. Njega koji ne okusi grijeha, Bog za nas grijehom učini, da mi budemo pravednost Božja u njemu. Kao suradnici opominjemo vas da ne primite zaludu milosti Božje, jer On veli, u vrijeme milosti uslišihte i u dan spasa pomogohti. Evo, sad je vrijeme milosno, evo, sad je vrijeme spasa. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste, Kralju, slave vječite. Slava tebi, Kriste, Kralju, slave vječite. Obratite se, govori Gospodin, približilo se Kraljevstvo Božje. Slava tebi, Kriste, Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima, pazite da svoje pravednosti ne činite pred ljudima da vas oni vide, inače nema vam plaće u vašeg Oca koje je na nebesima. Kada dakle dijeliš milostinju ne trubi pred sobom, kako to po sinagogama i ulicama čine licemjeri da bi ih ljudi hvalili. Zaista kažem vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kada daješ milostinju, neka ti ne zna ljevica što čini desnica, da tvoja milostinja bude u skrovitosti. I Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Tako i kad molite, ne budite kao licemjeri, vole moliti stojeći u sinagogama i na raskršćima ulica, da se pokažu ljudima. Zaista kažem vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kad moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata i pomoli se svomu Ocu koji je u skrovitosti. I Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. I kad postite, ne budite smrknuti kao licemjeri, izobličuju lica da pokažu ljudima kako poste. Zaista kažem vam, primili su svoju plaću. Ti naprotiv, kad postiš, pomaži glavu i umi lice, da ne zapaze ljudi kako postiš, nego Otac tvoj koji je u skrovitosti. I Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Riječ Gospodnja. Evo nas, draga braćo i sestre, na početku milosnog vremena korizme, 40-dnevne priprave za blagdan Uskrsa, vazma uskrsnuća našega Gospodina. Pa upravo evo i korizma sama po sebi se nekako razvijala, nije to bilo dakle od početka, prvo je postao samo
jedan ili dva dana posta prije Uskrsa, zatim se to produžilo na jedan tjedan, ali onda se evo stavilo 40 dana, simbolika 40-dnevnog Isusovog boravka u pustinji ili 40 godina kako su Izraelci iz Egipta išli u obećanu zemlju, dakle evo broj 40 koji ima snažnu simboliku u Svetome pismu. Pa upravo evo i mi kao kršćani, kao katolici, upravo kroz ovo vrijeme korizme kao zajednica, kao jedna velika obitelj, dakle ulazimo u to jedno vrijeme, vrijeme korizme koje obilježava, dakle, post, milostinja i molitva. I upravo nekako ta korizmena praksa, pokornička praksa, nije, velim, toliko svrha samoj sebi da nešto sebi dokažemo ili da bismo se uvjerili kako smo jaki ili dobri ili pobožni, nego, evo, upravo suprotno, kako bismo, evo, znali, odričući se od nekih stvari koje možda uzimamo zdravo za gotovo, koje su nam na raspolaganju svaki dan, o kojima možemo reći smo nekada i ovisni, kako bismo, evo, nekako svojom žrtvom, svojom voljom se toga odricali, ali radi višega cilja, kako bismo, evo, mogli nekako se više približiti Gospodinu. Zato post bez molitve nema učinka, osim što nekako još više onda rastemo u toj jednoj oholosti, jer evo kada bismo se, velim, samo odricali radi odricanja, radi možda uštede novca, ako ćemo se odreći, ne znam, alkohola, cigareta, neki poslastica, kako bismo samo uštedili, ko onda ima koristi od toga osim naš novčanik, odnosno nas sami. Ako se odričemo radi toga da bi nas drugi hvalili, opet korist ima samo naša oholost, naš egoizam. Zato evo te korizmene prakse svakako treba pratiti molitva. Molitva čini u našemu životu to da nas još više ponizuje, jer što se evo više približavamo Gospodinu kroz tu komunikaciju, kroz molitvu, tim više evo spoznajemo koliko je Bog velik, a koliko smo mi maleni. I onda to je slično kao kada bismo, ne znam, mogli putovati prema suncu, što smo bliže suncu, to je evo ta i svjetlost i toplina jača i jača. Tako evo što se više nekako približavamo Gospodinu, postajemo svjesniji te njegove snage u našemu životu. Pa onda, velim, to možemo reći na oko izgleda kao neko udaljavanje. Postajemo s jedne strane svjesni koliko je Bog velik, bezgraničan, a s druge strane postajemo svjesni koliko smo mi nedolični, zapravo grešni i slabi, kako zapravo taj Bog koji je sama svetost, sama ljubav, da ni mi smo dostojni niti spomenuti njegovo ime, a kamoli moliti ga za nešto. Ali upravo evo onda to razdvajanje i udaljavanje nas nekako više čini poniznima, da još više težimo da se približavamo Gospodinu, ali isto tako evo onda i kroz to udaljavanje postajemo svjesni tog velikog, neshvatljivog misterija Božje ljubavi, kako Bog koji je toliko velik, koji je svezanajuć, svemoguć, koji je stvorio čitav ovaj svemir, voli i ljubi mene, tako maloga, tako neznatnoga, kako su neki sveci govorili, sveti Franjo Asiški, ja sam crv, a ne čovjek, evo, iz te svijesti koliko je Bog velik, koliko je Bog svet, a koliko smo mi grešni, koliko smo slabi. Pa onda rastemo, velim, u tom misteriju Božje ljubavi koju On ima prema nama, i onda sama ta svijest, Bog koji je, velim, tako velik, je dao svoga sina da bude mučen i ubijen za mene, neznatnog crvića. I onda, evo, kada nekako je to nekako misao vodilja kroz ovu korizmu, tada doživljavamo ono vazmeno dodnevlje u toj punini, tada svaćamo, evo, i posljednju večeru Isusovu, koji želi i dalje ostati s nama prisutan, koji mora otići, mora ispuniti svoju misiju, svoje poslanje, da bude razapet, da bude odbačen, dakle mora otići
tjelesno od nas, ali opet želi ostati trajno prisutan. Zašto? Jer nas toliko voli. Voli da evo želi stalno biti prisutan u crkvi, po sakramentima crkve, osobito po sakramentu Svete Eukaristije. Nadalje imamo Veliki petak, kada pratimo Isusa na križnom putu, opet velim, kroz taj misterij neshvatljive Božje ljubavi, shvaćamo što se tamo događa, da Bog evo poslao je svoga sina da bude mučen, da bude ubijen, i svaki korak Isusov na Kalvariji natopljen je krvlju, znojem, koji je isto tako evo izraz te prevelike ljubavi prema čovjeku. A i onda evo sam Uskrs, Gospodin koji nas ne ostavlja pod uvlašću smrti i tame, nego želi da se mu svi pridružimo u tom tajstvu vječnoga života, i to evo Isus čini za nas iz te neshvatljive velike ljubavi koju On ima prema nama. Pa upravo vidimo da je to nekako ključ ne samo i našega hoda kroz korizmu, nego hoda kroz čitav naš kršćanski život. Ta ljubav koju Bog ima prema nama nam je motivacija, motivacija i da više molimo, i da više čitamo Sveto pismo, da upoznamo tu bezgraničnu ljubav. To nam je onda motivacija da i drugima činimo dobro, jer je Isus evo sam nam to i zapovjedio, da jedni drugima peremo noge, da jedne i druge, da se ponizujemo jedni pred drugima, da služimo jedni drugima, da se dajemo jedni za druge. Velim, ta bezgranična, neshvatljiva Božja ljubav ključ je za naš život. Pa evo osobito možemo reći da je evo taj naš kršćanski život, odnosno hod od rođenja pa do smrti, možemo reći da je nekako sazdan upravo u tom jednom korizmenom vremenu koje obilježavamo svake godine. U tih 40 dana nekako, velim, oslikava se i naš kršćanski život, gdje smo pozvani evo uvijek na tu jednu žrtvu iz ljubavi, gdje smo pozvani na odricanje, gdje smo pozvani na post, gdje smo pozvani na molitvu. Dakle, ono što intenzivnije činimo u korizmi treba se nekako odraziti onda i na naš čitav život. Zato i postoji korizma, kako bismo se evo posvijestili koji je naš životni program kao kršćanina, koji je naš cilj, koji je naš zadatak. A zašto to činimo kao crkva, kao zajednica? Tako da bismo mogli poticati jedni druge. Teško je, znamo nekada, evo kada se čovjek odreče nečega, pa onda njegov prijatelj ili ukućani koji nekako često borave s njim, nisu se toga odrekli, jel? Onda nekako tom čovjeku teže nekako sam to, ali evo ako se nekako cijela obitelj udruži da će se evo odreći nečega, onda to bude lakše, jer se oslanjamo onda jedni na druge. A zato evo i kao čitava crkva ulazimo u to jedno pokorničko raspoloženje. Zato se evo i posipamo pepelom na pepelnicu na početku ove korizme, kako bismo evo i tim jednim vanjskim znakom nekako pokazali da želimo, da i naše srce želi se suobličiti toj vanjštini, da želimo i naše srce posuti pepelom, da želimo i naše srce očistiti, jer evo i pepelnicu nazivamo čistom srijedom, jer je u židovstvu pepeo, osim što je simbol smrti, propadljivosti, nečega nestalnoga, isto je tako simbol i čišćenja. Tako da evo pepeo koji ćemo evo dobiti, onda biti posipani po glavi, neka, možemo reći, nekako se prelije i posipa i na naše srce, da se i naše srce očisti od zlih misli, da se naše srce očisti od zlih riječi, psovki, pogrda i dakle svega onoga što je loše i krivo u našem životu, ogovaranja, mrmljanja, dakle sve ono što je nekako, možemo reći, zatrovalo naše srce, a naše srce evo isto tako vapi za tim očišćenjem, jer naše srce je prebivalište Boga Svetoga, Boga koji želi očistiti naše srce. Pa želim evo i sebi i vama blagoslovljen hod kroz ovu korizmu, da nam bude na dobro, na duhovnu izgradnju, da rastemo u poniznosti, u služenju jedni drugima,
da budemo malo, rekli bismo, da izoštrimo vid našega srca, da možemo prepoznati brata i sestru u potrebi, da možemo evo nekako služiti jedni drugima na taj najzvrsniji kršćanski način iskazivanja ljubavi, kako je Gospodin na prvom mjestu iskazao prema nama, a i pozvao i nas da to ako činimo jedni drugima. Izvolite sada ustati i imat ćemo sada obred pepeljenja. Najprije ćemo blagosloviti pepeo, a onda ćete dolaziti, evo, kao što dolazite na pričest, evo, sestra, ja ćemo vas pepeliti, dakle, malo ćemo se razmaknuti, pa kada dolazite, lijepo po redu i odlazite na svoja mjesta. Draga braćo i sestre, smjerno se pomolimo Bogu Ocu da obiljem svoje milosti blagoslovi ovaj pepeo kojim ćemo u znak pokore posuti svoje glave. Bože, Ti si na poniženje sažaljiv, na obraćenje milostiv. Prikloni se dobrostivo našim molitvama i izli svoj blagoslov na sve koji danas primaju pepeo. Daj da po korizmenoj obnovi kršćanskog života čiste duše proslave vazmeno tajstvo Tvoga Sina po Kristu Gospodinu našemu.
Izvolite ustati. Na početku korizmenog vremena iskreno se obratimo molitvom Gospodinu. Gospodine, u ovoj korizmi želimo obnoviti svoju vjeru, podrži nas u toj želji, molimo te. Mnoga naša braća i sestre pripremaju se da u vazmenoj noći postanu tvojom djecom. Podupri njihove napore i dovedi ih do krsnog studenca, molimo te. U našem svijetu ima mnogo gladnih kruha, slobode i ljubavi. Otvori naša srca njihovim potrebama, molimo te. Sve svoje vjerne pozivaš da budu Isusovi glasnici. Prati ih snagom svoga duha da pomognu ljudima doći na evanđeoski put, molimo te. U našem životu ima pretvaranja i licemjerja, učini nas iskrenima i pomozi nam da se jedni s drugima ponašamo u duhu evanđelja, molimo te. A sve naše drage preminule primi u svoje nebesko kraljestvo, molimo te. Usliši, Gospodine, naše molitve i daj da naše riječi i dobre želje prate i dobra djela. Po Kristu, Gospodinu našemu. Molite, braćo i sestre, da ova moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Gospodine, na početku korizme prinosimo ti ovu žrtvu. Molimo te da nam djela pokore i ljubavi ukrote zle požude, te čisti od grijeha proslavimo muku Tvoga Sina, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Tvoj, gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući vječni Bože. I tjelesnim postom suzbijaš naše zle sklonosti, uzdižeš dušu, daješ snagu i pobjedu po Kristu našem Gospodinu. Po njemu tvoje veličanstvo hvale anđeli, klanjaju se gospodstva i dršću vlasti. Nebesa i nebeske sile i blaženi serafi zajedničkim klicanjem slave. Daj molimo s njima i naše glase primi, dok kličemo poniznim hvalospjevom. Svet, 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 Gospodin Bog Savaot, u nas su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali,
i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koje će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi svjetlo svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavridimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, svetim Josipom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Kao braća i sestre i sinovi kćeri jednoga Oca Nebeskoga, pomolimo se kako nas je učio naš Krist Gospodin. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas, i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Jaganče Božji, jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša.
Pomolimo se. Gospodine, primljena otajstva, nek nam pomognu u korizmenom zalaganju, da naši postovi budu tebi mili, a nama ljekoviti. Po Kristu, gospodinu našemu. Podsjećam evo dakle da je danas zapovjedani post i nemrs. Postiti su dakle dužni svi od 14. pa nadalje godine, a nemrs je za dakle od 40. do 60. godine. Jedina dva, znači zapovjedana posta i nemrsa, da je isti dan i post i nemrs u godini, dakle je pepelnica i veliki petak, a svaki petak dakle u korizmi je isto tako nemrs, jel? Nemrs, ali znači ovo post kako je već evo i za cijelu korizmu, tako je onda i za petke. Isto tako jedno pojašnjenje, nekad neki pitaju da li nedjelje kroz korizmu treba postiti. Kaže crkva, nedjeljama se ne smije postiti, jer je nedjelja dakle podsjetnik na uskrsnuće, na Vazam, dakle naš najsvećaniji blagdan, tako da taj dan se ne može postiti zbog raspoloženja koje dakle imamo kao kršćani da slavimo uskrsnuće gospodinovo. Pa evo, to su ta pojašnjenja. Ako neko još bude kako pitanje, pojašnjenje treba kasnije, evo slobodno pitajte, ali to je dakle ono što je ovaj, što je za sve dakle pravilo vrijedi. I neka vas evo čuva i prati Božji blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.